Ja sam Leo, inaku i ne sakam da bidam kralj, tuku samo poet. Ja sam prv i edinstven, mislim, sega za sega. Zato i nema lav što može da me razbere. Ja sam lav, ama ne sam strašan, ne sakam da bidam golem kralj. Ja sam mal kudaža, čujte se gasite. Život od lavovski je mačen i težok, a prestol od kralski da dopire žežok. Kruna na glavava ne sakam jastuku, pesni da recitiram na glas, a sakam mi livada da mirisam cveće. Ne možem so šumava da vladajem veće, noće pak sakam da čitam na sveća. Za mene to je najgolemata sreća. Će me slušnat. Ne sam kralj. Mislim, ne sakam da bidam. Tuf. Fino. Upavo Igo reče, drugar. Ti znaješ karate? Ne. A ti? Ne. I zato Aleona se kogaš me zadeva. Bibi, Bobi, što te pravam sega? Pomagajte. Jaz navistina ne sakam da bidam kralj. Sakam da pišujem, sakam da čitam, da uživam v tišinata. Ne sakam da kralstvujem. Nemam vreme za to. Oko mene srećen nikoj ne. Srce od radost mi pe. Kako lav imam želba čudna ta, ne da sum silen kralj. Sakam da ve slušam, pejte se gasite. Leona, ta, a što vitekna? Ama kažete što vitekna, ja, ajde bidete drugari. Сега ќе ти кажем. Bibi, Bobi, geni pravi, co vaša pomoć site će sme zdravi. Здрави? I srećni, kako šećerni vreći. Vo šumata mir. Ne sekara, nikoj, ne. Na tebe je red. Odlično. Ama ostavi go, žiži, na jedno oko zamiži. Beni se zadeva koga ima trema. I to je vozbuden za zabavata, nema dilema. Luna je pred nas na red. Prvo ta pravi probatonska suglasot, sladok kako med. Po tolku vežbanje, holku grešenje, na svojava ustane i veruvam, treba temperatura da si proveruvam. I blagodaram Bibi i Bobi, što će možem da se posvetam na moje to hobi.